U akciji radne grupe Uprave kriminalističke policije privedeni su Miroslav Mišković, vlasnik Delta Holdinga, Marko Mišković, vlasnik Mere Investment fonda, Milo Đurašković, vlasnik Nibens grupe, Šer korporacije i preduzeća za puteve Niš i još 7 osoba. Oni se sumnjiče da su zloupotrebom službenog položaja izvlačili finansijska sredstva i imovinu iz privatizovanih putarskih preduzeća i nezakonito pribavili imovinsku korist u preko 30 miliona evra Miroslavu i Marku Miškoviću i Milu Đuraškoviću. Njima je uručeno rešenje o zadržavanju do 48 sati. Osumnjičeni su sprovedeni u tužilaštvu za organizovani kriminal gde je u toku saslušanje. Pored Miškovića i Đuraškovića privedeni su i Milutin Gašević i Zoran Mihajlović, bivši direktori preduzeća za puteve Niš, Risto Ristić, direktor Šer korporacije, Dejan Jeftić, predsjednik Skupštine akcionara preduzeća za puteve Niš, Zoran Kajitović, akcionar tog preduzeća, Predrag Filipović, direktor Delta Brokera i Rašo Zdravko, procenitelj Konzita. Ako negde nestane 16 miliona ili više miliona evra državnih para, dakle govorim samo o razlici između 9 i 25 miliona, da ne pričam da je ukupno negde oko 33 miliona evra, na to nema odgovora. Tu nema velike priče. Tako da to ne mislim da je teško za tužioca, mislim da su tužioci zadovoljni onim što imaju, a ja ne bih da se mešam u rad pravosuđa i to nije moj posao. Posle saslušanja osumnjičenih biće odlučeno da li će protiv nekoga od njih biti pokrenuta istraga i određen pritvor do 30 dana.